U Srpskom narodnom pozorištu u toku su probe za komični balet u dva čina Vragolanka, koji će biti izveden na muziku francuskog kompozitora alzaškog porekla Luja Josefa Ferdinanda Herolda prema libretu Žana Dobervala i muzičkim aranžmanima Johna Lanchberija. Sadržaj baleta Vragolanka je jednostavna priča o uzaludnim naporima bogate posjednice, udovice Simon, koju tradicionalno tumači muški baletski igrač, da spreči ljubav između svoje lepe kćerke Lize i siromašnog mladića Kolena. Za 230 godina svog postojanja ovaj balet doživao je brojne verzije i transformacije. U Srpskom narodnom pozorištu izvođen je pod naslovom Vragolanka premijerno 1973. i 1986. obnovljeno 1991. u koreografiji i režiji Ike Otrina. Predstava je bila na baletskom repertuaru sve do sezone 1995. 1996. godine. Novosadska publika će na premijeri 23. februara na sceni Jovan Đorđević ovoga puta gledati verziju koreografa i reditelja Kalina Hanciua iz Rumunije, koji već drugu sezonu kao baletski pedagog sarađuje sa baletom ovog pozorišta. Prva repriza planirana je za 26. februar.